Umetnost je sloboda, to je i centralna tema emisije u Centru pažnje. Dobroveče i dobrodošli. To će nam potvrditi i moj i vaš gost, Den Maksimović, glumac. Dobroveče i dobrodošao u emisiju. Reče, ja bolje našao. Evo, ja sam rekao da umetnost sloboda, u treba, naravno, obrazovanje, umeća i tako dalje. Negdje da krenemo od vašeg glumačkog posla, uh, prosto glumac je samo da mora da se transformiš u nekoliko likova. Uh, on mora da dosta toga radi, peva, igra i svašta nešto, tako, na neki način da pošalje uh, poruku publici. Tu je negde najbitnije i vi ste to, evo pratimo vas uh, sve o vreme, vi ste to nekako fenomenalno odradili, zato sam rekao da u sto slobodu mora mo škole. Šalim se, to mo škole, je jedno dobro, dobro glumačko brsovanje na akademijama. Da. Pa ja sam moje najveće reference gdje god da se pojavim u ovom poslu je škola koju sam završio koja važi za najprestižniju školu u regionu, jedna od najprestižnijih, tu su Hrvatska, Sarajevo i Novi Sad kod izvanrednog profesora tako da ono jedino što ja imam kao kecu rukavu kada se bilo gdje predstavljam to je škola profesor i neki mentori na masteru kojes sa kojima sam radio to su nekako najveće reference i najveće preporuke za za mene. I za ono kako ne zna kako ja radi mi ne prati moj rad upravo je škola ona vam drži leđe i gura vas. Da, upravo to. Tu negdje kada kažemo, vrlo je dobro kada nas neko zabavi u pozorištu. Zato nekako i postoji, jel' tako? I to je negdje prednost, ali pojma je da negdje potakne nas na neko razmišljenje, da mi sami zvučimo neku poruku ja da vas ne hvalim posto prvi put, pošto ste gostivali misiji i vaš master radi bio fantastičan. I to je nešto što kada kažemo da neko dobre reference, vi ste jedan mladan, mlad čovek koji imate reference i onda ste krenuli u neki svoj, mo i da kažemo biznes. Ali ne, to je jedna kreativna, možemo reći kreativna radionica. Ne radionica, udruženje je svakako teater 031. Evo da kažemo da je školica. Hoćemo i tako u emisiji da je... Dramski studio, dramski da. Dramski studio, da. da, da. da. E, negde... E, prosto ste izazvali pašu od time privukle mlade ljude animirali mlade ljude odakle ta zapravo ideja znam da uvijek imate ideja umjetnički nakonjeni, ni jeste zadovoljeneg da samom početku kažu da je dobar početak do pola posla sko ovaj dramski studio počeo da radi da. zapravo Mm -hmm. Ove, I ko su ti mladi ljudi? Od koliko do koliko godine? Mm -hmm. Kad je pravo vreme da se ne uključe, da. baš što se diče glumačkih sposobnosti? Da, da. Pa evo ja sam, evo to prvo na prvo pitanje, dakle ja sam već imao nekoliko uh, puta tu potrebu da krenem da radim sa mladima, mm -hmm. uh, zato što je to dosta kreativan posao, mislim da je dosta važan za svaku sredinu da se mladi ljudi, u nekom pravcu edukuju, te ne mora da bude nikakvo znanje dovoljno je da se udalje na neko vreme od mobilnih telefona i kompjutera i tako dalje i da se nekako probamo da vratimo decu da u neki realen svet uživ kontakt između dvoje ljudi jer mislim da nije dobro kuda smo krenuli, kuda su mala, ma, mali, mala deca a i mladi ljudi kojim putem idu, tako da Uh, odavno sam ja već razmišljao o tome da bi to bilo dobro raditi. Mislim os osjećao sam još dosta davno, da pre nekoliko godina da ja možda imam potencijala da uh, mogu nešto da radim sa sa djecom, da imam tu neku nešto neku moć, ajte, tako da kažemo, da ih animiram i da ih povedem nekim putem sada je bilo pitanje na koji način i gde, tako da sam ja odavno već to želeo da radim i probao sam to da radim ne u svom dramskom studiju, već kao kolegama koji su već to radili, ja sam dolazio nekoliko puta na, ajde nazovemo, neku ispomoć ja sam tu bio gost na nekim časovima i radio nešto sa decom i shvatio da se vrlo dobro razumem sa njima, da nam je komunikacija nekako vrlo dobra, ali neke moje obave za snimanja, tako je sam imao, onda je krenulo pozorište dosta da me onako uzima pod svoje, tako da prosto bilo moguće vremenski tehnički izvesti da se ja posvetim tome. I onda sam shvatio da ako budem čekao još da se pojave idealni neki, neke okolnosti da ja neću raditi ništa drugo samo to da se to vjerojatno neće ni 10. kozno do kad, tako da evo sada se pojavio neki možda malo blaži period što se tiče posla mojih uloga, mojog rada glumačkog i krenuo sam jel, u tu priču, osnovao sam sa svojim drugovima koji imaju neke slične ciljeve, uh, udruženje Teatr 031 koje je prostor gde će se uh, mladi ljudi iz ovog rada Um, okupljati na jedno mesto koji imaju afinitete prema umetnosti. To ne mora da bude samo pozorište, iako to Teatar 031 asocijera isključivo na pozorište. Da, da. To će biti dosta širok spektar aktivnosti koje ćemo mi u okviru druženja uh, obavljati za sve vrste umetnosti. Kogod dakle, ima nekih afiniteta može nam se javiti. Ali prva aktivnost uh, pardon, udruženja Teatar 031 da. koja je počela sa radom je dramski studio koji ja vodim. Te neke reference koje ja imam, ponovo kao što sam na početku rekao, sve vučem iz škole, dakle, ja sam na master studijama na Akademiji umetnosti u Novom Sadu se sreo sa fantastičnim ljudima, glumcima i pedagozima, Leonom Lučovim i Erminom Bravom. To su dva profesora koja se već bave radom sa mladima i sa starijima, ja držam neke radionice. Oni to rade dosta ozbiljno, godinama već... Um, to su neke terapeutske stvari koje oni kroz glumu rade sa starijim ljudima koji su bili u ratu 90-ih, pa su to neki načini da kažemo nekog oporavka, povezivanja između ljudi, tako da oni to rade dosta ozbiljno i deo nekog njihovog znanja su oni preneli meni. Um, i ja sam onda pošto već imam kolege koji su sa mnom bili na masteru i koji su studirali sa mnom na akademiji, koji već rade u velikim te dramske studije, napravili smo neki zajednički dosta sličan program koji već je provereno dobar u tim gradovima, u Novom Sadu, u glavnom Beogradu, u Rumi, Uh, dakle, ti dramski studiji tako i već postoje, to su savremeni neki načini rada sa mladim ljudima, savremena komunikacija sa njima, pre svega nekih vežbi koje se tamo rade, koje su dosta popularne na Zapadu, koje kod nas još uvek nisu stigle. Uh, to je Orlika i Akademija koju sam ja završio, ona je jedna jako moderna, možda i najmodernija škola glume koja postoji u ovoj zemlji da se može studirati, tako da uh, su sve nekako to bile stvari koje su me ubedile A nekako da ja to mogu da, da krenem da radim. I eto tako sam ja krenuo tu priču i To je stvarno prerekli, ako se po jutru dan poznoje, imamo dobar dobar start. Mene je jako iznadio broj ljudi koji je zainteresovan za teatar 031 i za vojni ansambl. Jesam moj da se još priključiti, ima vremena sve do početku. Pa evo da, dakle nama je upis da. bio 5. septembra, sada neki ljudi su to videli, možda ima neko ko to još nije, ovaj video da, da to postoji. Tri grupe su formirane. Eš, nije kasno naravno. Nije kasno, da ja sam to sve me pitali već, kako dolaze na na, na probe, onda me pitaj, može li moj drug zainteresovani da, su da dakle ja, da taj upis je u toku i dalje tu neke grupe su već popunjene tako da nema mesta ali ovaj za neke uzraste ima tako da sam ja rad da do 1. oktobra traje taj upis to je period kada oni neće još ništa mnogo propustiti jer se mi tek sada upoznajemo, kodamo radimo neke prve stvari, prve stvari zajedničke, ali kada se već te grupe budu jako čvrsto formirale, što će se desiti već na nekih mjesecak dana, onda će biti jako teško da da nam se neko priključi ovaj u tom trenutku. Tako da radimo u tri uzrasne grupe od prvog do četvrtog razreda osnovne škole, tu imamo najviše interesovanje, mali. Da to jednoš sam... negde i pravo vrijeme, al tako animirati decu. Pa mislim da da, da, um, ja sam mislio kako će biti sada koliko je znači to komunicirati, zapravo i raditi neki dosta sličan program za sve uzraste od prvog osnovne do četvrtog srednje. E, onda sam svatio zapravo da kada je reč o glumi, o javnom nastupu, o pravilnom govoru, da je to podjednako teško e, i srednjoškolcu i prvom drugom razredu osnovne škole. Dakle, e, pogotovo za naš govor ovde, koji dosta volim, naš užički dijalekat, uopšte zapad, nas u zapadnoj Srbiji kako govorimo, to je dosta onako, jedan zanimljiv i bogat dijalekat, ali e, dosta neupotrebljiv kada je ja reč da. o javnom nastupu i o, ovaj o pozorištu, sceni i tako dalje, on može biti samo neko sredstvo na sceni da da se namjerno on govori, ali on mora tad biti formiran. Tako da ja izbegavam tu reč da je ovo škola glume, ne, ovo je dramski studio. Upravo bežimo toga da da će sada oni očekivati da ću ih ja naučiti glumi i da će oni posle nekog perioda postati glumci. Ne. Mislim da uopšte nije vrijeme da. To je vreme, možda da možemo negdje najbitnije da razlučimo. Očekivanja djeteta i očekivanja roditelja, ovih nespremote za akademije, dramski, humanistički, prosto za ne. jedan život. Tako je. A komunikacija je veoma bitna, mislim, ove ovaj sve teposto medicsko uh, i tako selo, tako da je bitna komunikacija biti za nastupi. I bitno je samopouzdanje, u svemu tome možda to. najbitnije, alako. Ma čime se mi bavimo u životu, kojem profesijom? Da li bi mm. lekar, profesor ili tako dalje, ili ekonomista u banci, sasvim je svejedno. Upravo to. Dakle, nije moj cilj, to sam obećao sam, ima ja moj uopšte u ovaj rad i ovaj put ne krećemo da bismo za 5 mjeseci godinu dana postali glumci od Narada. 10 do 12 ili 15 godina. To nije moj cilj, ja se time ne bavim. Moj cilj je da se oni pre svega okupe, da se generacijski upoznaju, da imaju neka ista interesovanja, mislim da. da glume, da tih naših proba u dramskom studiju nema, oni se nikada ne bi upoznali dete iz Dušana Jerkovića ili ne znam i iz Starog grada, oni nemaju dodirnih tačaka, da. a imaju zajedničko interesovanje. Ja sam već sada uspio da vidim da se oni posle samo časa super funkcionišu, međusobno se druže. Uh, mislim da su počeli da osvešćuju da nije najzanimljivije na internetu, online, da je taj živi kontakt između ljudi dosta uh, može da bude uzbudljiv. Možda može bude uzbudljiviji od svih igrica, društvenih mreža i tako dalje. Tako da mislim da um, je taj uzrast od prvog do četvrtog zapravo idealan da, da deca krenu da bi upravo to na vreme shvatili da postoji nešto i van toga. A to što ste rekli, da, dakle, ne pravimo glumce, ali je radimo jedne ljude, mlade, ja nego ne volim taj izraz za one deca. Dakle to su neki mladi ljudi svi oni uh, koji će za neko određeno vrijeme uh, umeti da stanu pred ljude, pred neku publiku. To može da bude odgovaranje u školi, to može da bude, ne da. znam, recitatorska sekcija sve i jedno. Bilo kakav javni nastup. Da. Dakle ako smo da. novo, mi ne, ne znam, mi se družimo, pa jer tu neko novo društvo, to će, to su ljudi koji će moći da se da komuniciraju sa drugim ljudima, koji će uspeti da e, imaju svoj stav, ali stav mm -hmm. je nedovoljan, ukoliko ne znate kako da taj stav kažete i da stanete iza njega, tako da ono što na čemu ja insistiram, od čega oni malom im vrdaju, malo im to nije zanimljivo, ali ovaj ja na tome insistiram, to su vježbe artikulacije, dikcije, tehnike glasa, osvještivanja tela, dakle kada stanemo nešto da kažemo, mi moramo da imamo određen stav, moramo da impostiramo glas. To su neke osnovne stvari koje će njima značiti svima kao što ste rekli da. čime da, god da, da se da dogovori stomaka ne ono kao batkale tako, tako, tako negde tu iz i to je nešto što će uh, biti dobro za sve njih ma čime, ma, čime se životu, bavili taj glavna stvar da ali to je negde samo da se vratimo malo na početak vi ste shvatili tu da kažemo svoju moć vi imate svo imate znanje koje vam niko ne može uzeti al tako da. sa prestižnog fakulteta ono što je bitno je bilo tu negde straha uh, jer neki ljudi imaju jako uh, dobro znanje al ne znaju da prenesu Mm -hmm. drugima. Koliko ste bili u tom momentu sigurni da je to zapravo prava stvar? Uh, nisam ne, bio ne bi siguran to usudili, da. Tako, da. Da, da, ne pa imili... to je sada bila vrsta rizika. Ja sam um, imao samo zbiljnu tremu pred taj prvi čas i pred taj upis, zapravo taj prvi sastanak ja. sa roditeljima, uh, zato što nikada do sada ja nisam radio tako. Ja sam sada sam. I tu su deca i roditelji, pa ja treba nešto da im pričam, šta ćemo mi ovde raditi, da im se predstavim. A Aha. naročito kada je došao prvi čas, jer mi je samo ono što mi je, u šta sam bio siguran, jeste da uh, sve vežbe koje ćemo raditi će biti zanimljive. Da. To mi je bio nekako najjači, najjače oružje kako će komunicirati sa njima nisam znao, ali kao što radimo u pozorištu, izbegavam nameštene, dogovorene unapred stvari, to me ne interesuje, to mi nije uzbudljivo. Naša komunikacija, naš rad, naše povezivanje u jedan tim funkcioniše dosta spontano, a te stvari koje su spontane su nekako najistinitije, najtačnije zapravo i najkvalitetnije. I najkvalitetnije. Tako da ja nisam imao sam naravno određenu dozu te da kažem strepnje kako ćemo mi komunicirati, koliko ćemo to držati pažnju, ipak je teško držati dva sata koliko naše časovi traju, te probe dva sata, malom detetu, ovaj, malom čoveku, pardon, koji je ne znam, prvi, drugi raz za osnovne škole, možete zamisliti koliko je teško držati moga u punoj koncentraciji dva sata. Da. Prvi čas nam je bio test i uspeli smo. Proletalo im je dva sata, to je znač, meni dobar znak da im je bilo zanimljivo i da smo nekako uspeli da se povežemo. Tako da strepnje jeste bilo, neko, da možda nekog tako očeki malo treme, jel? Koje se naravno i kod, imao sam ja, imali su i oni kada su došli na prvi čas. Sve grupe su imale tremu, bilo je, osjećala se neka napetost u vazduhu, ali ovaj posle prvog ono, minuta komunikacije to je nestalo. Ostalo je samo da nekim putem koji sam ja znam, koje sam ne odredio, kuda će ih voditi, mi tim putem idemo spontano i uh, uživam i ja, evo imali smo dva časa već, Ove sve grupe su imale. Uživam ja, uživaju i oni i nekako na obostrano zadovoljstvo funkcionišemo dosta bolje nego što sam mogao da zamislim. Da, to je još jedan vaš ispit, jel' tako? Tako To je bio ono generalna proba da li će uspeti i U svakom slučaju, to je negdje bitno, uh, kada ste rekli da, da su mladi ljudi vezani sa internet, za društvene mreže i da, da. tu smo negdje svi virtualni prijatelji. U stvari, prava prijateljstva je tu. Kada upoznamo neke ljude, uh, naviknemo se, imamo to druženje. Iako je lepo, evo još jedan primer ne samo pripremenih za za dobar jedan komunikacijsko funkcionisanje u celom svetu. Um, međutim biš i to da se ljudi onako spliše, teta tet, da tako se je. druže. Pa evo, to, ja ne, Da li imam... mislite da ćemo se sve vratiti negde na fabričko podršavanje žargonske pošto smo svi negde u virtuelnom svetu i neka virtuelna sreća, mm -hmm. a nismo da je sreća zapravo ta prijateljstva, te ljubavi da. i tako dalje ponekad za ceo život. Pa ja da, upravo to. Ja se nadam da ćemo se da ćemo uspeti da se vratimo na ta druženja, šetnje, bilo kakva živa okupljanja, znači ćemo prestati malo da kucamo na internetu, ali mislim da to dosta teško, ali se nadam, ali m, ja trenutno i sada imam dosta drugova, jedi od mojih najboljih drugova i drugarica to su poznanstva upravo sa škole glume koju sam takođe ja pohađao kada sam bio dete ovde. Tako da ako bih bi uspeo da od njih sada tamo, koliko ih već ima preko 40 članova ovaj udruženja, ako bih uspio da povežem bar da se napravi jedno odlično prijateljstvo po grupi da svako od njih nađe tu bar po jednog prijatelja kako ja da. imam ovaj sada to bi biti super a biće ih i više pretpostavite. Da. E, Glumevo kak aktualna i prosto taj javni život je interesantan ljudima, da li ste to u pitanju glumci i sportisti, uvijek onako iza i za decu mm. i za roditelje svakako i ceo familiju, evo. Ali negdje e, nisu svi rođeni za glumu i rekosta neće od njih 40, ako se upiše dvoje, troje jednog dana akademiju, to je uspjeh, recimo iz Užica, pošto je to vrlo malo mali broj ljudi. Ne sam koliko ljudi upisano kada ste vi upisali fakultet? Ukupno na grupi, mislačem. Na mojoj klasi bilo nas 10 deset kažemo da je da je, da, da je mali broj ljudi, da, je, da. Ali evo negdje uh, deca koje su sada u recimo u srednje škole, koja kojima je žarka želja da upišu glumu i da to bude njihov izbor profesionalni. Uh, da li ima takvih koji se već negdje pripremaju za fakultet? Da, pa naročito u toj najstarijoj grupi da su srednje srednjoškolci se već pojavilo m, možda petoro šestoro, ovaj njih koji su rekli da imaju afiniteta prema tome da bi željeli to nekada da probaju. Um, to što ja radim sa njima je dosta slično onome šta, se radi na, šta sam ja radio na akademiji na prvoj godini, naravno da. malo prilagođeno njihovom uzrastu. Tako da uh, mislim da smo već na prethodnom času imali par situacija kada sam uspeo da im uh, objasnim. Oni su već dovoljno zreli da mogu to da razumeju, dakle mogli su da osete da uh, gluma nije uh, možda to što su oni baš zamišljali. Mm -hmm. To nije samo uh, glamur, ovako slikanje sada ovde, um, aplauzi na sceni. Uh, pokušavam da im i tu ih, ništa im ne mistifikuje, i ništa im ne lažem, i šaram oči, govorim čistu istinu, ono kako kako jeste. Ovaj tako da već sada pokušavaju, pokuš oni već osećaju da to nije tako baš kao što su zamišljali, što je super stvar da prosto u tom trenutku da, da vide reala, drugu stranu, da, da. da vide i drugu stranu, da ali da vide kako to realno izgleda i da onda možda se i predomisla, možda da nastave tim putem. Tako da vidim da već ima nedosta da talentovane dece, to nisam znao pre, put sam sada sreću sa mladima uži i im nisam znao koliko potencijala ovdje ima sada su se okupili kod mene i to mi je drago što su ovaj što smo zajedno tu da radimo tako da mislim da Užice ne bi trebalo da brine za svoju budućnost u tom smislu ako govorimo o budućem ulomcima. Da. I e, ja ponavljam da je Užičkan samo fantastičan ja volim na Užičko pozorište znači naravno da se ljudi koji rade tu ali svakako uvijek treba negdje podmladiti kadar. Da. Bio kao instituciji se radi. Neka kad pričamo o fabrici u fabrici je dobro podmladiti kadar posebno opozori što tako da evo tu je ne negde možda i odluka roditelja, ja pretpostavljam da i stariji kolege rade nešto tokom godina slično, ali to dobro poverenje neko je pratio vaš radi, neko je odlučio da ipak da neki način kažem, ovaj svoju sopstvenu rođenu decu je tako prepusti negde jedno sedmiče, a dva puta sedmiče, da im neko drži časove predavanje da im pošalje dobre poruke, da ih nauči mnogo čemu, je tako? Da. Treba uliti poverenje u roditelje. Mi smo za nacija koja kaže: "E, on je dobar leka umskogstva. Ja sam jedna od tih koja kaže ja ću prepustiti dati šansu mladom lekaru. Da. Tako da su moji izabrani lekari mladi lekari koji žele još da budu bolji, da prevaziđu sebe. Il to nek'de verovatno bila ta odluka Dejan Maksimović je taj naš mladi čovjek iz pozorišta. Da, pa sad ja tačno ja ne znam tačno zašto su se odlučili. U školi u Užicu ima još uh, slično, mislim škola glume, imamo to super matursko pozorište koje koleginica Andriana Simović vodi, još kolega iz pozorišta radi također škola glume. Um uh, odobrili U mene je, to je sada već pitanje za njih zašto, ja sam e, svestan da sam e, neko poverenje kod tih ljudi stekao, kako ne znam, da li su to uloge, da li su to, to, uloge, da. Da li su to e, intervjui koje sam davao pa su tu mogli da procene kakav sam, neke procene u meni da steknu, ja ne znam, ali u svakom slučaju veliki broj roditelja i dece mi je dao poverenje, na meni je ogroman zadatak da to poverenje opravdam i da nekako da da pa to da prosto nekako njihova očekivanja koja ovaj oni imaju od mene m, ispunim mada se time toliko ne zanosim da ovaj ne udovoljavam u tom smislu program deci i roditeljima njihovim zamislima dakle ja imam ja plan kojim idem i kojim radim Ali mislim da svaki roditelj će primetiti napredak kod svog deteta i mislim da je u ovom slučaju saradnje mene sa roditeljima to dovoljno. Da deca dolaze zadovoljna, srećna sa tih naših proba, a sa druge strane da roditelji vide napredak upravo u svim ovim stvarima kojima sam govorio. Ako se to dogodi, ja sam onda svoj posao uradio. Da, prosto razlikuju se dece. Da ne pričamo o tome da ne treba se ničim baviti u životu. Deca koja je suuporna, deca koja žele da nauče, onda vidite da je neko spremi se komunikaciju da je dosta pismeni da je njegov vokabular fantastičan dikcija fantastična intonacija takođe. E, prosto to kroz neko vreme možete da primetite da se dete već način bavi, je l' da? Tako? tako. Vrlo je to lako videti, da. Da. E, je koliko se na deci vidi, to sam tek sada shvatio, to svi prosatni radnici sigurno znaju, već mnogo pre mene. Meni je to sada fascinantno što vi preko deteta možete saznati dosta i u roditeljima. Da. Euh i da, mislim tu dosta razlike ima upravo samo što ono što ja na, na mojim časovima i na našim probama potenciram jeste da smo svi jednaki da smo uh, svi jedan tim uh, tako da ako neko je došao sa boljim predispozicijama od ovog drugog on ni u kakvom slučaju ne može biti nikako favorizovan u odnosu na, Svakako, na nekog drugog tako da mislim da sam uh, to mi možda najdraže za malo što smo radili dakle dve nedelje da sam uspeo da uh, im na neki način razvijem svest o tome da smo mi u timu da smo mi svi jednaki da nema isticanja da sam ja mislim da sam bolji od drugog zato što to za tim ništa ne znači. Ako tim nije bolji niko od nas pojedinačno neće biti bolji, na tome se kod mene insistira nema nikakvog uzdisanja pojedinaca, pravljanja nekakvih zvezda kako to sam imao iskustva pa video da, ovaj, da, dobro, da se neka deca favorizuju, svakako, da. Da. dakle mi bez tima nećemo funkcionisati i u, tako ovde funkcioniše pozorište, čitav sistem pozorišta i glumci na sceni, ako govorimo o pozorištu, mislim da je to i kod vas ovde, vi ste tim, uh, negod da se ode, da se radi, mislim da mora da se ima velika svest u tome da smo mi svi delovi jednog sistema Naravno, i da će se sistem ja funkcionisati tako ja da te televizije pet tako, u svakom slučaju kao video posterište utima takojem radite to je to su jako dobre pedagoške metode i tako i treba zapravo uh, da nastavite evo uh, da se negde na kraju razgovora da kažemo da niješ kasno ali samo što kad da. dva časa može to je ranije al tako da pa to su neka eto da. još dakle tri nedelje na primjer naredne da se novi članovi uh, ovaj prijave uh, Dosta tih kontakata sad ima koje bi ja trebalo da kažem, dakle Facebook stranica @theater91, Instagram Teatar, donja crta 031, teatar 031, email teatar031@gmail.com. Na svim društvenim mrežama ima i broj telefona, ovaj udruženja koji ja sada dolazim. Ko se nalazi pogrešio. u centru grada, jel' tako? A, da, to je da, to je važna Da kanalizimo dakle, nalazimo se na glavnoj ulici, dakle na adresi Dimitra Tutcovića 101. To je zgrada, najlakše ću tako objasniti, u onom prolazu kada, kada se ide na Megdan, Aha. na ulazu u našu zgradu je iscrtan mural Nebojše Glogovca. To je renovirano dosta ne zna. Dakle nekako mi se sviđa to simbolično je da je baš na ulazu de je teatra 31 na nas tu sa čeka mural Nebojša Glogovca pa ovaj dakle u tom smo prostoru i to časovi jednom nedeljno Uh, taj prvi blok rada traje pet 5 mjeseci završava se javnim časom koji ćemo ja se nadam imati na velikoj sceni narodnog pozorišta m, ako okolnosti budu dozvolile da se to ovaj i dogodi ako ne taj prostor sigurno neki veliki scenski prostor tako da za 5 mjeseci sve polaznike će ovaj očekivati, mogu očekivati taj prvi javni nastup na velikoj sceni sada sasvim što sve to nosi kostimima scenografijom kostimima ovim šminkom onolikim reflektorima i ja se nadam punom salom da ovaj da će moći da osete to. Da da i protiv ovih ljude. Prosto da vidimo kako su plodovi to je nigde završetca, možda njihov najsrećniji momenat je al tako to, da ja, nigde se pokraju dokažu. Da, da to je trenutak koji svi iščekuju, da. Dakle da nešto mi sada napravimo, doći će neki ljudi da nas gledaju, možda će nam se nasmejati, da će nam aplauz to prvo iskustvo ja, ja svoj prvi su, izlazak na, na veliku scenu uh, pamtim dan danas pre koliko danas, godina rec koliko uh, je to bilo pre na primjer to je bilo na primjer 2000 a ja na da to je to prvo iskustvo to je bilo godina, je al tako Da, pa to je bilo je kolega glumeta njegova. I ko hoćete vampiti za ceo život. Ma kakvi pa nema ni jedne premijere kojemu se kojeposle 10 godina ko sam počeo da se bavim da je bila toliko značajna za mene kao što je bio taj prvi da. izazak. Onda u ono momentu ste mali veliki čovjek, el tako, u centru pažnje, pa, ja, u centru pažnje, kao i večeras. <laughs> <laughs> da, da, da. da. Ja vam želim puno sreće i nesumnjivo vaša kvaliteta. Apsolutno, tako da ćemo a, imati priliku možda negde na nekom času, probi el tako da vas snimimo da vidimo radost. Na Naravno, dobrodošli ste u teatar Srelovec, da, da, da. svakako, nije samo za glumce, za budućara, tera političara, ko zna kada, ko će se sve, je tako? baviti čime. Želim vam puno sreći i mi se vidimo ako ne ranije onda na velikoj sceni sa tim mladim tako. ljudima koji će tada postati zaista onako veliki. Da. Hvala vam, Dejane. Ja moram da vas pitam, evo za pozorište počeli ste sa pripremama, kako ja počinjemo onako sa jesenjim terminom i vi ste počeli u uh -huh. uh, pozorištu sa probama, je tako? Tako, oh, yeah. šta nas očekuje uskoro? Uh, ima dosta lepih vesti zapravo uh, kada je o pozorištu reč. Uh, Bilo bi grek da ne pomene o pozorištu. Naravno, pa da. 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 Uh, dakle, počeli smo rad na novoj dečje predstavi, Vasilisa Prekrasna. Premijera te predstave, to je urađeno po motivima jedne ruske bajke. Uh, Premijera nas očekuje imam, <laughs> u oktobru. <laughs> Premijera nas očekuje, ja se u oktobru. Uh, najnovija produkcija našeg pozorišta predstava Mesec dana na selu je selektovana na festival klasike Vršačka pozorišna jesen. Tako da nas kraj meseca očekuje gost ostavanje na jako značajnom festivalu uh, u Vršcu. Um, ta predstava će biti prvi put ove sezone na repertuaru 20. ja mislim uh, 20. septembra. <gledan> uh, moj master rad posle daću um, neke pauze možda od ne znam kad smo igrali posljednji put možda u aprilu je bilo da. mart april ponovo će biti na maloj sceni u u septembru 29. Da, solviramo još jedno. <laughs> Ajte da se pozatimo. Da, dobar si biti da. da krenemo. Tako da, da uh, blazi nam se festival, uh, tako da mislim pozorište imalo pauzu kratku preko leta, ali evo sada smo svi tamo ovaj u punom gasu. Pa da, krećemo. i svako jutro je tako svaki dan su bukvalno probe oblaže. Počepa tako je, da. Da. Hvalam još jednom i puno sreću radu i ekipu 25. Hvala vam. Je je, da. da, hvala vam. Podrška da. Hvala vam lično i hvala televiziji koja prati moj rad, prati pozorište, daje jako veliku podršku pozorištu i stvarno ne znam drugačije kako se zahvalim na pažnji koju ste poklonili teatru 031 na samom početku kada nam je najpotrebnije. Hvala. Vam. Da, da hvala još jednom. E, poštovani gledaoci, i vama na pažnji i ukazanom poverenju. Mi se vidimo e, u ponedjeljak. Uživate se vikend. Ja bih da se zahvalim butiku Posetite na Megdanu, e, kosmetičarki Vesna Lazić na Slanuši i frizerskom salonu mimi i mojo frizerki Coki. i prietna